Novo selo kod Vrnjačke banje domaćin je osmog po redu takmičenja orača. Prva brazda takmičenja orača biće održano 25. i 26. septembra. U pitanju je, kažu organizatori, smotra života na selu. U osnovi ona predstavlja tradicionalno takmičenje orača, ali u okviru njega pripremljen je i bogat kulturno-umetnički program. Pa, s obzirom da moje udruženje, znači seoske žene, rade raznu preradu i proizvodnju, tako da pored posete raznim sajmovima, kako u zemlji, tako i u inostranstvu, odazivamo se i raznim tim manifestacijama vezanim da očuvamo naše selo. Znači tradiciju našeg sela, pesmu, priprema raznih specijaliteta domaće kuhinje, kao i folklor i tako dalje. Inače, takmičenje Prva brazda je ranijih godina održavano tokom jula meseca. Ove godine odloženo je zbog epidemiološke situacije i virusa COVID-19, a jedna od organizatora manifestacije, Marija Šibak, predsjednica udruženja Jake žene opštine Vrnjačka banja, nada se da će manifestacija proteći kako su planirali. Pa dosta nam je poremetila prvo i termin održavanja manifestacije, koja je trebala dosta ranije da se održi, tako da sad pomeranemo sad za ovaj 25.6. Mislim da će to biti sad sve uspešno i kako treba i da se odazovu svi koji su pozvani u goste na samu manifestaciju, kao i mi koji smo u organizaciji, da održimo to sve kako treba. Udruženje Jake žene opštine Vrnjačka banja je mlado udruženje koje je osnovano prošle godine sa ciljem da široj javnosti prezentuju proizvode ovog kraja. Udruženje trenutno broji 5 članica. Sa ciljem proširenja udruženja, članice se bavi voćarskom i stočarskom proizvodnjom. Veći deo je tu stočarki koje se nalaze u, da kažem, u ruralnom delu Vrnjačke banja, Otroci i Vukušica. Naše proizvode plasiramo dosta na sajmovima zdrave hrane, kažem, kako u Srbiji, tako i inostranstvu. Cilj nam je naše tržište Vrnjačke banje koje se bavi turizmom, prvenstveno da ovde, znači, naše proizvode izložimo. Iako je u pitanju mlado udruženje, njegove članice učesnice su brojnih projekata vezanih za preradu voća, kaže predsjednica Šibak. Kao i sad trenutno učestvovali smo u jednom projektu pomoć jednoj našoj učesnici, odnosno članici udruženja za laktofriz, dobijanje laktofriza. Tako da smo trenutno u okviru tog projekta još uvek nemamo rezultat. Udruženje, kažem, pošto se već žene bave poljoprivredom, većinom su žene sa sela koje se bave tom poljoprivrednom proizvodnjom, nama je cilj prvenstveno edukacija žena na selu i da imamo jednostavno sva prava kao žene u gradu. Jer ne vidim razliku između žena u selu i žena u gradu. Osim po radnom vremenu. Osim po radnom vremenu i što nemaju nigde diplomu, nemaju radni staž. Znači, jednostavno su dosta neprimećene. I cilj nam je toga da dođemo danas da budemo primećene.